Ukrajinske snage nisu uspele da izazovu efekat iznenađenja prilikom ofanzivu u Zaporoškom pravcu, saopštio je komandant grupe ruske vojske u tom pravcu general pukovnik Aleksandar Romančuk. Kako je istakao, ukrajinske snage su pokušale da pređu ofanzivu u Zaporoškom pravcu angažovanjem snaga pojačane mehanizovane brigade, koju su činila 4 ojačana mehanizovana bataljona. Delovanjem izviđačkih jedinica protivnik nije uspeo da postigne efekat iznenađenja u izvršavanju svojih zadataka. Protivnik je pretrpevši gubitke odustao dalje ofanzive i povukao se sa preostalim snagama. Gubici Kijeva su do 350 vojnika, preko 30 tenkova, uključujući 3 Leoparda, kao i više od 10 borbenih vozila pešadije, rekao je Romančuk. Ofanzivi ukrajinskih jedinica prethodila je snažna paljba. Protivnik je izvodio napade avijacijom, raketnim snagama, artiljerijom na položaje naših vojnika na prvoj liniji, u dubini odbrane na komandna mesta, položaje artiljerije, objekte u pozadini, kazao je Romančuk. Kijev je krenuo ofanzivu u 2 sata po ponoći. Međutim, ruski vojni obaveštajci, jedinice specijalne namene i obaveštajni avioni su otkrili ukrajinske snage. Na njih je izvršen napad bombarderima i jurišnom avijacijom. Ruski vojni helikopteri su izvodili napade na ukrajinske snage leteći na malim visinama. Koristeći protivtenkovske vođene rakete, uništili su 9 tenkova i borbenih vozila pešadije. Prve ozbiljne gubitke protivnik je pretrpeo prilikom pokušaja da pređe minska polja. 4 njihova tenka su dignuta u vazduh na minskom polju, a uništen je i sistem za deminiranje, rekao je Romančuk. Također je dodao da je artiljerija ukrajinskih snaga tokom pokušaja ofanzivu u Zaporoškom pravcu potisnuta tokom kontrabaterijske borbe. Pored toga, ruske jedinice za elektronsko ratovanje onesposobile su komunikacioni sistem protivnika, kao i kanale za upravljanje dronovima. PVO jedinice su oborile 11 ukrajinskih bespilotnih letelica. Romančuk je istakao da je predsjednik Rusije Vladimir Putin dobijao od vojnika izveštaje o situaciji uoči ofanzive Kijeva, kao i jutros nakon borbi.